Novi vrtić u Sremskim Karlovcima biće građevinski završen, računajući i izgradnju neophodne infrastrukture kao i unutrašnje opremanje do kraja godine, a najkasnije u prvoj polovini 2014. godine. Ministarstvo građevinarstva i urbanizma i Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine obezbedili bespovratna novčana sredstva opštine Sremski Karlovci za izradu planskih dokumenata. Ekološki centar Radulovački dobija licencu Saveta Evrope Evropski omladinski centar. Od 7. do 11. oktobra u Sremskim Karlovcima biće obeleženo 3 veka osnovnog školstva. Novi vrtić u Sremskim Karlovcima biće građevinski završen, računajući izgradnju neophodne infrastrukture kao i unutrašnje opremanje do kraja godine, a najkasnije u prvoj polovini 2014. godine. To praktično znači da će mališani koristiti stari objekat u Karađorđevoj ulici još samo nekoliko meseci. Moja želja, verujem i želja svih Karlovčana, jeste da taj objekat ne bude samo građevinski završen i da ne prenosimo stvari iz starog objekta koje su dotrajale u velikoj meri neodgovarajući izgledu novog objekta, već da ga i opremimo i da jednom kažemo, evo, ovo je potpuno nova lokacija, potpuno novi građevinski objekat, potpuno nova oprema, da karlovačkim mališanima u dugom nizu narednih godina obezbedimo ne samo dovoljno prostora, već da i boravak u tom objektu bude najprimereniji njihovim potrebama, a iznad svega boravku u prirodi, na čistom vazduhu, da im obezbedimo sve one uslove koji oni objektivno nisu imali u sada postojećem montažnom objektu. Prema tome, ne treba se brinuti, taj objekat će biti sigurno završen u narednih nekoliko meseci, ja verujem da će već najkasnije sredinom naredne godine primiti prve mališane. Ono što je možda bitno reći jeste i činjenica da je opština po ugovoru, budući da ovaj objekat finansira Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine i opština Sremski Karlovci, da je opština Sremski Karlovci u potpunosti u smislu finansiranja ispoštovala svoje obaveze. Postoje određeni problemi oko finansiranja od strane Fonda za kapitalna ulaganja zbog generalnog nedostatka sredstava i na republičkom i na pokrajinskom nivou. Ja verujem da nešto što je već privedeno kraju, objekat koji je gledano ne samo u građevinskom smislu, već u smislu investicije, realizovan sa približno 80%, zbog ovih 20% neke ukupne vrednosti investicije neće ostati nezavršen. U septembru minule godine, kada su grubi građevinski radovi bili već okončani, počela je primjena pravilnika o energetskoj efikasnosti zgrada, pa su dalje radovi obustavljeni. Usledila je izmena projekta kako bi budući vrtić odmah ispunjavao novoustanovljene zahteve, što bi u predstojećim godinama korišćenja trebalo da se vrati kroz značajniju uštedu. To u praksi znači da će vrtić shodno novom projektu ispunjavati uslove za C nivo energetske efikasnosti. U tom momentu objekat je već građevinski bio definisan, znači bio je izgrađen, grubograđevinski radovi su bili završeni, a mi smo rešili po predlogu projektanata i odeljenja za urbanizam da pristupimo izmeni projekta kako bi ovaj objekat podigli za jedan razred, odnosno kako bi za energetsku efikasnost došao u C razred, što je i zakonska obaveza po ovom pravilniku za javne objekte. Te izmene u projektu su bile gotove tokom proleća ove godine i one su uslovile potrebu za ugovaranjem nekih nepredviđenih radova koji projektom prethodno nisu bile definisane. Znači, u pitanju je izolacija, u pitanju je promjena ovih prozora, stakla na prozorima i te promjene ne samo da uslovljavaju neka veća finansijska sredstva, već uslovljavaju jednu proceduru novu oko vezanu za zakon javnih nabavki. Znači, dva zakona su se izmenila u međuvremenu. Prvi je taj zakon koji je vezan za energetsku efikasnost zgrada, znači septembra prošle godine, i onda promjena zakona o javnim nabavkama koja je nastupila 1. aprila ove godine. I jedno i drugo je uslovilo da mi zaustavimo radove u junu, jer je bilo nelogično da nastavimo po prethodno ugovorenim, znači, radovima i po starom projektu, kad već imamo novi projekat i kad već znamo da nas čekaju neke nove obaveze. Tako da su radovi zaustavljeni u junu i pristupilo se toj novoj proceduri.
Da nije bilo izmena projekta i dodatnih radova, objekat bi, sasvim sigurno, već bio završen i useljen. Osim objekta predškolske ustanove, opština je finansirala i sve prateće infrastrukturne radove, računajući i izradu projektno-tehničke dokumentacije. Tu se pre svega misli na izradu novog vodovoda od rezervoara na Čeratu, kanalizacione mreže, potpornog zida, prilaznog puta i parternog uređenja. Sva projektno-tehnička dokumentacija u ranijem periodu završena. Znači, što se tiče vodovoda, radovi su urađeni od Čerata do okretnice na Dudari. Znači, to je novi vodovoda koji se ne radi samo za potrebe ovog objekta, nego i za potrebe svih javnih objekata koji su planirani u ovoj zoni, pa sve do Stražilova. Znači, taj novi vodovoda ide do Stražilova i namenjen je i budućim korisnicima bungalova, hotela i tako dalje, svih onih sadržaja koje planiramo na Stražilovu, kao i svih onih javnih sadržaja koje planiramo uz ovaj novi put udara Belilo. Što se tiče kanalizacije, takođe projektno-tehnička dokumentacija je završena. Sredstva u budžetu su delom obezbeđena, a delom nisu. Zato smo konkurisali kod pokrajinskog sekretarijata za vodoprivredu, poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i očekujemo da ćemo dobiti pozitivan odgovor kao sufinansijeri u tom projektu sa njima zajedno. Što se tiče saobraćajnice, parkinga, potpornog zida, to smo konkurisali u Fondu za kapitalno ulaganje AP Vojvodine, tako da i tu očekujemo da će biti pozitivnog odgovora i da ćemo u tom smislu nastaviti na realizaciji ovog ovde važnog projekta za Karlovce. Sadašnji objekat vrtića u Karađorđevoj ulici je u odnosu na veličinu parcele predimenzionisan i ne postoji mogućnost dalje dogradnje. To je bio jedan od razloga što je opština inicirala izgradnju novog objekta koji bi trebalo da zadovolji potrebe za smeštajem predškolaca. Za sada se zna da će od oko 2000 metara kvadratnih korisne površine oko 1700 kvadrata biti u upotrebi, dok će preostalih 300 metara kvadratnih biti svojevrsna rezerva za buduće vremena, kada se očekuje i više dece predškolskog uzrasta. Ono što mogu da kažem jeste činjenica da će se taj objekat završiti. Ako ne stignemo da ga u potpunosti završimo do kraja ove godine, ja sam siguran da će on na proleće biti ne samo završen, već i opremljen i potpuno spreman da primi karlovačke mališane. Izgradnju novog objekta predškolske ustanove na potesu između naselja Dudara i Belilo finansiraju Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine i opština Sremski Karlovci. Osim toga, lokalna samouprava je prethodno izradila plan detaljne regulacije za ovaj deo Sremskih Karlovaca, obezbedila kompletnu projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju vrtića i rešila sve imovinsko-pravne prepreke koje su bile pretpostavka početka realizacije ideje. Ministarstvo građevinarstva i urbanizma opredelilo je nedavno opštine Sremski Karlovci 1 000 000 dinara za izradu plana generalne regulacije. Mada Sremsko-Karlovačka opština ima generalni plan, zbog novina koje je nešto kasnije doneo zakon o planiranju i izgradnji, posebno u delu koji se odnosi na lokalne samouprave sa manje od 30.000 stanovnika, opština Sremski Karlovci mora da donese novi plan generalne regulacije. Taj plan generalne regulacije se odnosi na kompletan građevinski rejon Sremskih Karlovaca. On određuje osnovne namjene prostora, javne površine i sve ono što je bitno u urbanističkom smislu kad je jedno naselje u pitanju. Plan generalne regulacije je dodijeljena izrada plana Zavodu za urbanizam Novi Sad. Odluka o izradi je donijeta te 2009. godine. U toku je izrada koncepta. Koncept je došao u fazu stručne kontrole. Po završetku izrade koncepta čeka nas izrada nacrta plana i po završenoj stručnoj kontroli nacrta onda upoznajemo javnost kroz javni uvid. Poslije toga ponovo slijedi ista procedura kao i kod prostornog plana, znači saglasnost pokrajinskog sekretarijata na taj plan i procedura usvajanja u skupštini opštine. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine dodelio je opštini Sremski Karlovci bespovratno 1 200 000 dinara za sufinansiranje izrade planskih dokumenata, odnosno za usklađivanje prostornog plana Sremskih Karlovaca sa odredbama Zakona o planiranju i izgradnji.
Sredstva su raspodeljena na osnovu javnog konkursa, a cilj je da se stvore neophodni preduslovi za plansko uređenje i korišćenje prostora na principima održivog razvoja i za realizaciju investicija. Da podsjetim, opština je 2006. godine donijela prostorni plan opštine Sremski Karlovci, 2009. godine stupanjem na snagu zakona o planiranju predviđena je obaveza usklađivanja prostornog plana opštine sa odredbama zakona o planiranju i izgradnji. Mi smo u skladu sa zakonom donijeli odluku o pristupanju izradi, jednostavnije ćemo to nazvati prostornim planom. Posao smo povjerili Zavodu za urbanizam Vojvodine. I u prethodnom periodu smo se zaista i bavili kompletno razradom. Posvetili smo pažnju ne samo usklađivanju sa odredbama zakona o planiranju i izgradnji, već i sa preispitivanjem svih onih rješenja koja su bila u prostornom planu koji je donio 2006. godine. Tu bih posebno napomenula korekciju granice građevinskog rejona, zatim obilaznicu oko Sremskih Karlovaca, posebno u ataru smanjenje vikend zona, povećanje voćarsko-vinogradarskih dijelova itd. itd. Sa svim tim će se građani moći naravno upoznati kroz javni uvid. Trenutno je nacrt plana na stručnoj kontroli. Po završetku stručne kontrole nas očekuje javni uvid. Očekujemo da će se pojaviti zainteresovana lica, da će aktivno učestvovati. Sve sugestije i primjedbe su nam dobro došle. O njima će se naravno izjasniti Komisija za planove i po završenom javnom uvidu, unijetim korekcijama, primjedbama, sugestijama, nas čeka saglasnost pokrajinskog sekretarijata na taj plan, to je predviđeno zakonom, a poslije toga onda očekujemo usvajanje plana. Ono što mi procjenjujemo da bi novi prostorni plan mogli imati početkom 2014. godine, a u svakom slučaju time ćemo ispoštovati i odredbu ugovora da se posao mora izvršiti u roku od 12 mjeseci od sklapanja ugovora. Pokrajina je za ove projekte ukupno izdvojila 26 miliona dinara, a od 27 lokalnih samouprava koje su konkurisale za ova sredstva, podržano je 19 projekata. Želja je da se u okviru ovog konkursa identifikuju najvažnija planska dokumenta koja su bitna za opštine i gradove u narednom periodu, pri čemu se ima u vidu obaveza da sve aktivnosti budu deo regionalnog prostornog plana Vojvodine koji je donet krajem 2011. godine. Ekspertski tim Saveta Evrope pozitivno se izjasnio o zahtjevu pokreta Gorana Vojvodine da objekat Ekološkog centra Radulovački u Sremskim Karlovcima dobije licencu Evropski omladinski centar. Konstatovano je da Ekološki centar ispunjava svih 12 kriterijuma za dobijanje licence od infrastrukture, misije, programa pa sve do umreženosti i razvoja, što je u skladu sa principima i ciljevima Saveta Evrope. Kao još jedan dokaz da pokret Gorana Vojvodine sa svojim objektom Ekološki centar Radulovački ide u dobrom pravcu i razvija se onako kako je to ne samo i po našim standardima, već i po standardima Evrope, kvalitet je dokaz upravo posjeta koju smo imali od strane ekspertskog tima Saveta Evrope koji su nakon jedne dugoročne saradnje odlučili i procenili da je pravo vreme da se dođe i da utvrde da naš objekat poštuje sve principe i sve vrednosti koje su potrebne kako bi dobio licencu Evropski omladinski centar. I upravo ova jedna vrlo objektivna ekipa eksperata iz Saveta Evrope koji pokrivaju i zemlje Finske i Nemačke i Luksemburga i Holandije je imala jednu vrlo inspirativnu posjetu gdje su vidjeli da objekat Ekološki centar Radulovački ima vrlo široku saradnju od lokalnih vlasti sa opštinom Sremski Karlovci, sa pokrajinskim sekretarijatima, sa Ministarstvom za mlade i za sport. I prosto ta mreža ne zaustavlja se samo na institucijama, već i na drugim organizacijama koje se bave mladima, tako da su vrlo jasno uvidjeli da je objekat upravo za mlade i da njegova namjena nema granice što se tiče naše zemlje, već da je upravo namijenjen mladima, svim mladima svijeta. Running a program called the Council of Europe Quality Label. Savjet Evrope ima projekat nazvan Savjet za kvalitetne dobrosusjedske odnose mladih.
Taj projekat ima za cilj da okupi 15 evropskih omladinskih centara i objedini različite regije zemalja članica Saveta Evrope. Znamo da ih ima 47. Oni će zajednički raditi po 12 zadatih kriterijuma. Mi smo ovde sa ekspertskim timom sastavljenim od vladinih predstavnika, jednog predstavnika nevladine organizacije, kao i sekretarom projekta. U osnovi mi obavljamo istraživačke aktivnosti za omladinske centre koji su konkurisali za dobijanje licence. Ovde je za dobijanje licence konkurisao ekološki centar i mi ćemo u Sremskim Karlovcima biti 2 dana da prodiskutujemo s predstavnicima centra o tome da li su i na koji način postavljeni kriterijumi zadovoljeni. Nakon ove posete daćemo izveštaj da li je centar zadovoljio postavljene kriterijume za dobijanje licence i o tome dao adekvatne dokaze. Do sada postoji jedan ovakav centar u Turskoj, u Sloveniji i Finskoj, a ekološki centar u Sremskim Karlovcima biće 4. licencirani. Mi verujemo da ćemo dati doprinos implementaciji programa za mlade Saveta Evrope i nadamo se da će svih već pomenutih 15 centara postići punu zajedničku saradnju. Licenca za evropske omladinske centre dobija se na period od 3 godine, a prati je i čitav set predloga i saveta kako bi nakon trogodišnjeg perioda bila obnovljena. U Sremskim Karlovcima će od 7. do 11. oktobra biti obeležen vredan jubilej, 300 godina osnovnog školstva. Svakog dana smenjivaće se zanimljivi programi koji će biti uvod za Svečanu akademiju Bogosloviji Svetog Arsenija Sremca i promociju nove knjige Tri veka učiteljstva u Sremskim Karlovcima, autora Gorana Maravića. Ovog oktobra, znači od 7. do 11. obeležavamo 300 godina osnovnog školstva u Sremskim Karlovcima i povodom toga mi smo odlučili da se svi uključe u ovaj program i naši profesori i učenici su već od 7. do 11. napravili likovnu izložbu radova 7. i 8. razreda. Učenici 3. odjelenja predstavili su izložbu modela kuća u sklopu predmeta Narodna tradicija. Od 7. do 11. likovna sekcija 4. razreda predstavila izložbu likovnih radova Škola nekad, škola sad. 8. u 11 časova svečana sala osnovne škole, prijem prvaka u Dječji savez, znači i to je jedna manifestacija. 8. oktobra u 12 časova biće kviz takmičenja iz biologije. Tog istog dana u 12 časova u sali za fizičko vaspitanje biće košarkaška utakmica između 7. i 8. razreda. 9. oktobra u 12 časova u svečanoj sali biće kviz takmičenja iz istorije. Istog dana u školskom dvorištu biće oslikavanje školskog dvorišta od strane učenika nižih razreda. 10.10. u 10 časova u svečanoj sali učenici 2. razreda izvešće dramski prikaz Ježevu kućicu. Tog istog dana, posle njih u 11 časova, učenici 4. razreda pripremili su dramski prikaz Škola nekad, škola sad. Tog dana u 12 časova biće i kviz takmičenje iz geografije. 10.10. u sali za fizičko vaspitanje biće odbojkaška utakmica 7. i 8. razreda. 11. oktobra od 10 do 13 časova u Dvorskoj bašti biće sportski dan učenika od 1. do 4. razreda. Tog istog dana, znači od 11 do 12.30 časova u svečanoj sali gostuje program Filmsko bdenje duše u okviru obeležavanja 3 veka osnovnog školstva u Sremskim Karlovcima, film Škola života koji će trajati negde oko 17 minuta. Za čuvanje bogate tradicije školstva u Sremskim Karlovcima pobrinuo se profesor i dugogodišnji direktor škole Goran Maravić. Pre 3 godine publikovana je na oko 380 strana knjiga Znanjem ka večnosti, a sada se iz štampe pojavljuje delo Tri veka učiteljstva u Sremskim Karlovcima. Po mnogima to je logičan i očekivan nastavak istraživačkog projekta koji zaokružuje deo nedostajuće priče. Knjiga je u stvari nastavak pređašnje knjige koja je izašla 2010. godine Znanjem ka večnosti, u stvari 300 godina osnovnog školstva u Sremskim Karlovcima, i sve ono što nije moglo da uđe u ovaj prvi deo, sad smo stavili u drugi deo i u toj knjizi, znači sad imamo sve one profesore, nastavnike, učitelje u 300 godina koji su radili u školstvu, u osnovnom školstvu Sremskih Karlovaca i u kojim su razredima predavali, ako imamo te podatke. Normalno da oni podaci iz 18. i 19. stoljeća imamo malo manje podataka, ali zato
negde sredina, u stvari od 1867. godine, pa na ovu stranu bukvalno imamo za svaku godinu koji je profesor, u stvari učitelj ili nastavnik radio i u kojim je razredima i predavao. Izdavač knjige je Kulturni centar, Karlovačka umetnička radionica i Malo istorijsko društvo iz Novog Sada. Knjigu će dobiti zaposleni u osnovnoj školi kao i oni koji su ceo ili deo svog radnog veka proveli u ovoj školi. S obzirom na to da je knjiga jedinstvena po mnogo čemu, pisana tako da je sa uživanjem mogu čitati sve generacije, jedan deo tiraža namenjen je i učenicima kao nagrada za njihov trud i pokazano znanje. Programom obeležavanja ovog značajnog jubileja predviđeno je i nekoliko kviz takmičenja iz matematike, biologije, istorije i geografije. Očekuje se da rezultat zanimljivih kviz pitanja i odgovora kod osnovaca stvori pozitivan utisak, ali i zadovoljstvo dece, roditelja i škole. Kviz iz matematike, kako ističu njegovi kreatori, treba da pokaže sva zanimljiva lica kraljice nauke, tako da deca o njoj sve više govore razumljivim jezikom. Nedelju obeležavanja 300 godina osnovnog školstva u Sremskim Karlovcima započet ćemo matematičkim kvizom, koji će biti realizovan u svečanoj sali naše škole u ponedeljak 7. oktobra sa početkom u 12 časova. Na tom kvizu učestvovaće učenici od 5. do 8. razreda. Svoje odeljenje predstavljaće ekipe od po 3 člana. Pitanja na kvizu su matematičko, logičko, kombinatorna, tipa recimo ako štap ima dva kraja, koliko krajeva ima 2,5 štapa. Cilj ovog kviza je da se učenici zabave, da razvijaju svoj timski rad, takmičarski i kolektivni duh, da provere svoja znanja i steknu neka nova, a sve to na kreativan način, kroz igru. Kviz Mali matematičari u našoj školi organizujemo u cilju popularizacije matematike i informatike u osnovnoj školi. Kviz je osmišljen kako bi đaci učestvovali zajedno u matematičkim izazovima i uvežbavali timski duh i takmičarski duh. Zbog svoje uske tematske i formalne povezanosti matematika i informatike izvršena je korelacija prilikom postavljanja pitanja đacima, a prezentacija je u PowerPointu kako bismo demonstrirali korištenje tehnologija u nastavi i koliko nam računar može pomoći da to sve izgleda zanimljivije i da đaci učestvuju u rešavanju problema. Posle ovakvog pristupa matematici, možda će se uskoro i u Sremskim Karlovcima pojaviti neki novi pretendent na Fieldsovu medalju, najveće matematičko priznanje. A u gradu sa tako burnom prošlošću i sa vrednim kulturno-istorijskim nasljeđem, sve više je đaka koji, osim interesovanja za redovan nastavni program iz istorije, žele da steknu i dodatna znanja o ljudima i događajima iz prošlosti njihovog grada. Stoga je veliko interesovanje za kviz iz istorije očekivano. Mogu da kažem da se jako mali broj škola u našoj državi može pohvaliti da ima u časti privilegiju da proslavi tako značajan jubilej kao što je 300 godina osnovnog školstva. Mi iz istorije pripremamo kviz. Učestvuju učenici 7. i 8. razreda. Istorijski kviz ima za cilj, pored zabave, takmičarskog duha i na neki način promovisanje istorije u školi, jer svugde u svetu istorija je na neki način civilizacijski predmet na kome počiva sve. Kviz je osmišljen tako da uglavnom predstavimo više lokalnu istoriju Sremskih Karlovaca, da vidimo koliko naši đaci poznaju istoriju svoga mesta, kroz istorijske događaje, kulturno-umetničke spomenike, ličnosti, naročito do onog perioda kada Srbi na ove prostore dolaze u većoj meri, odnosno veliki se obe narod. Biće prikazano u PowerPoint prezentaciji, učenici će na osnovu pitanja davati odgovore, isto tako će dobijati povratnu informaciju, biće prikazane slike gde će moći da pogodi recimo o kojoj ličnosti je reč, u čemu je značaj te ličnosti,
za Sremske Karlovce, naročito od 1690. pa do današnjih dana. Podsjetimo još jednom da će Svečana akademija povodom obeležavanja tri veka osnovnog obrazovanja biti održana u svečanoj sali Karlovačke bogoslovije u petak 11. oktobra u 19 časova.